Ugovor vredan 123 miliona dinara za nastavak radova na rekonstrukciji sportske hale Mostonga gradonačelniku Sombora uručio je predsjednik pokrajinske vlade koji je danas obišao radove. Obilasku je prisustvovao i košarkaš Nikola Jokić. Evo, želim da kažem da ćemo nastaviti ovdje sa ulaganjem u sportsku halu Mostonga. Naravno, veliki motiv bio je i ovaj veliki uspjeh koji je Nikola Jokić postigao u Sjedinjenim Američkim Državama i njegov uticaj na mlade ovdje u Somboru koji su u ogromnom broju počeli da se bave košarkom, sportom. To je za nas bio signal i to je za nas bila obaveza da nastavimo ovdje da ulažemo u Mostongu. Novac je obezbeđen za drugu fazu radova kojom su predviđeni izgradnja hidranske mreže, sistema za automatsku detekciju, dojavu i zaštitu od požara, zatim energetska sanacija ulične fasade sa zamenom stolarije i bravarije, uređenje hola na glavnom ulazu i izrada poda u holovima hale. Biće obnovljene i opremljene slačionice, zamenjen sportski parket, uređen parking i izgrađena nova trafostanica. Prva faza radova na rekonstrukciji Mostonga je pri kraju, naveo je Mirović. Negde početkom avgusta imat ćemo sistem za klimatizaciju ovde u hali. Čuli ste od Antonija, nastavljamo radove i ovde na uređenju gledališta. Prošle godine smo uredili rasvetu. Sa novim ulaganjem od 123 miliona dinara, obezbeđenih iz budžetske rezerve, biće zaokruženo ulaganje u rekonstrukciju ovog objekta. U proteklih par godina pokrajinska vlada je uložila preko 230 miliona dinara u gradsku halu Mostonga, a ono što me izuzetno raduje da pored svih ovih investicija, ulaganja pokrajinske vlade u grad Sombor u ovoj godini su preko 750 miliona dinara. Ratković je dodao da su u Mostongi u toku završni radovi na izgradnji pokretne teleskopske tribine koje sa 12 miliona dinara finansira grad Sombor. Pokrajinska vlada će, kako je rečeno, nastaviti sa ulaganjem u ovu sportsku halu koja pored mesta za košarkaške utakmice treba da bude uređena prema standardima za potrebe drugih sportova.